Podsećanje na istorijske datume, 14. oktobar, dan bitke na Filipom putu iz Drugog svjetskog rata i godišnjicu deplogate puta Morović-Jamena iz 1991. godine, održano je danas u centru Morovića i na spomenobeležju Debrnja. O ovim datumima predsjednik Subnora opštine Šid Jovica Stepanović kaže. Ovaj datum 14. oktobar je veoma značajan, prvo za tu bitku na Filipovom putu 1942. To je faktički pobjeda naših partizana, jedna velika pobjeda u tim godinama posle velikog gospodinskog terora koji je izvršen nad ovim selima Jamene, Adaševaca, Morovića, Višnjićeva. Posle toga, eto, nepuni mjesec i po dana se desilo pobjeda naše vojske nad tim Nemcima i Ustašama koji su tad harali ovim prostorima. Ta je borba i ta pobjeda je dala veoma značajan doprinos za dalji razvitak borbe na ovom terenu Srema i u stvari i za dalji razvitak borbe do kraja Drugog svjetskog rata. Zatim deblokada puta Morović-Jamena, tad 1991. godine kada su počeli u oktobru, kada je blokiran put Morović-Jamena, Jamena je bila odsečena od šidske opštine, faktički odsečena od sveta. To se moralo deblokirati da se selo to je naše opštine poveže, da ima struju, sve vodu, sve što joj pripada sa opštinom Šid. Vence na ova dva spomen obeležja položile su prisutne delegacije, a među njima i predstavnici Subnora Vojvodine, kaže predsjednik Jovo Baroševčić. S ovoga poruka bi bila da svi borci koji su donijeli slobodu, da to poštujemo, da cenimo i da obeležavamo na način koji je to, kao što smo to danas napravili. Oni su nama donijeli slobodu, sloboda nema cenu, zato ćemo to i u buduće. Srpski narod je slobodarski narod koji obeležava sve ratove. Posebno moram da kažem da Prvi svjetski rat bili smo na stranu pobjednika, da je stradalo 1200 žrtava. Imali smo Drugi svjetski rat, isto bili smo na stranu pobjednika, da je stradalo velike žrtve, imali smo oko 1.700.000. Isto tako moramo da kažemo da smo ratovi koji su bili 90. i 99. godina, da je vojska i srpski narod bili jedinstveno, branili smo suverenitet svoje države, tako da tu agresiju osuđujemo. Na spomen obeležju Debrnja prisutnim se obratio i zamenik predsjednika opštine Šid Đorđe Tomić, dok su recital izveli učenici osnovne škole Filip Višić.